Čađavica kod Mrkonjić grada danas je mjesto velike tragedije jer su ugašeni životi tročlane porodice. U ovom mjestu u saobraćenoj nesreći danas su poginuli Emir Temimović, njegova supruga Ramajana i njihova četvoromjesečna beba. Nezvanično automobil u kojem su se nalazili je iz za sada nepoznatih razloga prešao u suprotnu kolovoznu traku i podletio pod kamion, a od siline udara oba vozila su sletjela s puta. Nesreća se dogodila rano jutros u 7 sati na magistralnom putu Mrkonjić grad Ključ, saopšteno iz policijske uprave Mrkonjić grad. Došlo je do sudara kamiona Mercedes i putničkog vozila Renault. Na licu mjesta stradale su dvije osobe, dok je maloljetna osoba prevezena u Dom zdravlja Mrkonjić grad, gdje je konstatovana smrt. Auto koji je učestvovao u sudaru je uništen do neprepoznatljivosti, a svjedoci navode da su na putu zatekli veoma jezivu scenu. Prema nezvaničnim informacijama, porodica je porijeklom iz Ključa, odakle su se vraćali u Sarajevo gdje su nastanjeni. Kako mediji navode, Temimović je bio profesor na odsjeku za geografiju Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Sarajevu.